Slikar Jozo Kljaković imao je sličnu sudbinu suvremenika velikog kipera Ivana Meštrovića. Obojica nedovoljno pouzdani Jugoslaveni za Karađorđeviće, a sumnjivi Hrvati za Pavelića, odabrali su progonstvo, emigraciju, shvaćajući da se ni u novoj Titovoj državi za njih nije mnogo toga promijenilo. Od 1943. sve do 1968. Kljakovića se moglo pronaći ili u Buenos Airesu ili u Rimu, u kojemu je u Zavodu Svetog Jeronima naslikao poznate freske. Taj je hrvatski slikar prvi put izlagao s grupom Medulić, a prva mu je samostalna izložba priređena u Zagrebu, u kojemu je i umro 1. listopada 1969. godinu dana poslije povratka iz izbjeglištva. Srećom, prije odlaska iz domovine, Jozo Kljaković je izradio ciklus od 14 fresaka u crkvi Svetoga Marka u Zagrebu. Kljaković, rođen 1889. u Solinu, školovao se na Praškoj akademiji kod Bukovca, a poslije u Rimu, Ženevi i Parizu. U samom početku slika pod utjecajem Bečke secesije i Meštrovićeva poznatog nacionalnog romantizma. Proučavajući renesansnu umjetnost, usmjerava se monumentalnom, dekorativnom i stiliziranom. Kao odličan crtač, veliku je pozornost posvetio samom crtežu. Veliki Giorgio da Chirico, talijanski slikar, nije baš rado pisao tekstove o drugim umjetnicima, ali je o našem majstoru fresko slikarstva Jozi Kljakoviću to učinio. Pišući o atletski građenim umjetnikovim figurama, spominje njihove svečane stavove i ozbiljni i nostalgičan izraz bića, koja se ne mogu smijati ni prepuštati frivolnim stvarima života.